drugoplasirana za drugarka Dalila Dragović juče krenula iz Bosne za Beograd. Mnogi su se pitali zašto tako kratko ostala kod oca Huse Mujića, a razlog je otkrila putem live-a u Instagramu. Sutra gostujemo u emisiji Narod pita, rekla je Dalila, ali nije otkrila ko će se pored nje naći u studiju. Produkcija Pinka uvek priredi show, pa će uz nju vjerovatno dovesti nekog njenog neprijatelja, možda bivšeg muža Dejana Dragovića ili ljubavnika Filipa Cara. Ostaje da vidimo.